Osnovna škola Vuk Karadžić u Ćupriji redovno organizuje edukativne radionice u kojima učestvuju i đaci i njihovi roditelji. Najposećenije su radionice za decu od 6. do 8. razreda, koje za temu imaju zloupotrebu narkotika i druga rizična ponašanja. One se organizuju u saradnji sa Domom zdravlja i opštom bolnicom u Ćupriji. Ova škola ima i uspešnu novinarsku sekciju. Sarađujemo sa sredstvima javnog medija, kao na primjer Starom čaršijom, da imamo emisije svakog utorka od 16.30 časova, gde predstavljamo program i sve aktivnosti iz naše škole. Evo, baš sada je u pripremi prva emisija, to je 5. oktobra, dan kada je posvećen prosvetnim radnicima, odnosno baš učiteljima. I nastavnici ove škole redovno idu na usavršavanje, posećuju seminare i razmenjuju iskustva sa profesorima iz okolnih gradova. Uskoro će škola Vuk Karadžić biti domaćin seminara koji će okupiti nastavnike iz Resavice i Ćuprije. Sve ove aktivnosti daju rezultate, što se vidi i po uspesima na takmičenjima. 3 godine školske za redom je Vuk Karadžić ostvario 2. mesto na književnoj olimpijadi na republičkom nivou. To nije zanemarivo da zaista učenici shvataju. Mnogo se takmiče od školskog do republičkog nivoa. Na svim nivoima imamo plasmane od sva 3 mesta. Uglavnom uzmemo. Prošle godine smo uspeli da iz tehničkog dođemo do republičkog, iz istorije, geografije, biologije takođe, i srpskog jezika i gramatike. Odnedavno je uvedena praksa da se učenici koji osvajaju nagrade na takmičenjima, ali i njihovi profesori, nagrađuju jednodnevnim izletom o trošku donatora. To se, po rečima direktorke, pokazalo kao dobra motivacija. Treba pomenuti da su u školu Vuk Karadžić išle i poznate ličnosti poput književnika i akademika Dragoslava Mihajlovića, atletičara Snežane Pajkić, Vere Nikolić i Dragana Zdravkovića, koji na pravi način predstavljaju ovu školu.